Nakon uspješne premijere pre godinu dana, serija koncerata Zlatni zvuci održat će se drugi put u hotelu Palisad uz poštovanje svih mera zaštite od koronavirusa. U petak 25. septembra od 20 časova nastupaju mladi pijanista i direktor manifestacije Dušan Aksentijević sa kamernom sastavom Arco Baleno, predstavljajući publici dela Mozarta, ali i Ludviga van Beethovena, pa će se u godini kada se obeležava 250 godina od rođenja velikog kompozitora izvesti njegov treći klavirski koncert. Drugog dana, u subotu 26. septembra, nastupaju vokalni solisti sa delima Šumana, Bellinija, Donizettija, Čajkovskog, Dvoržaka, Štrausa, Lehara. Da novi kulturni sadržaj približimo na jedan pristupačan način publici koja je željna, kao što vi kažete, upravo kulture i novog muzičkog sadržaja koja je u skladu sa razvojem čitavog Zlatibora i opštine Čajetina. I čini mi se da u tome uspevamo sa željom da sljedeće godine preraste u internacionalni festival, odnosno festival na kom će učestvovati umetnici iz Evrope i Azije. Aksentijević kao pijanista i profesor klavira u muzičkoj školi Vojislav Lale Stefanović u Užicu je do ideje za ovaj događaj došao uz pomoć umetničkog direktora Borisa Kraljevića, uglednog pijaniste koji već 15 godina živi i radi u Singapuru, a ostvaren je i kao direktor festivala Dani muzike u Herceg Novom. Seriju koncerata Zlatni zvuci podržala je opština Čajetina, generalni sponsor je hotel Palisad uz preduzeće Pulsar.